Centralna kulturna manifestacija Danina Stasijevića održava se već 11. godinu u Gornjem Milanovcu, zavičajnom gradu četvorice braće iz čuvene umetničke porodice. Književni opus Momčila Nastasijevića s pravom se može svrstati u savremene evropske tokove jer je bio daleko ispred vremena u kome je živeo i pisao, dok su njegova braća bila okrenuta ka slikarstvu i muzici. Tokom ove sedmice očekuju nas kulturni događaji čiji se koncept oslanja na stvaralaštvo porodice Nastasijević. Ove nedelje imamo dva programa. U četvrtak u Modernoj galeriji Kulturnog centra imamo večer posvećeno pesnikinji, zavičajnoj pesnikinji Slađani Bušić, gde ćemo čitati, ona će čitati u stvari svoje pesme, govorit ćemo o njoj, njenom stvaralaštvu, nagradama koje je dobila i svemu onome što je ona do sada radila i čime se bavila. Program počinje u 18 sati, znači u Modernoj galeriji Kulturnog centra. A u petak, također u okviru Dana Nastasijevića, sada u muzeju Rudničko-Takovskog kraja, ali sa početkom u 19 sati, bit će kabare Nebula, jedan muzički program u okviru i, da kažemo, u stilu ili Nastasijevića. Kabare Nebula je zanimljiva jedna, da kažem, skupina mladih i nemladih entuzijasta, koji dve članice Nebule su Milanovčanke, ali da vam više ne otkrivam, vidjet ćete da je to jedna, da kažemo, avangardna, moderna verzija, da kažem, neobičnog muzičkog sastava, ali ovog puta naravno bit će u skladu i sa motivima Nastasijevićeve muzike. Do kraja novembra biblioteka Braće Nastasijević organizuje niz kulturnih dešavanja, gostovanja i promocija svog godišnjaka u čast čuvene umetničke porodice. Na ovaj način grad se odužuje svojim Milanovčanima, Nastasijevićima, koji su svaki u svom domenu ostavili značajan i sjajan trag.